Odbornici Skupštine opštine Šid većinom glasova usvojili danas budžet za 2023. godinu, vredan 1.334.253.000 dinara. Ovo je bila prva i najvažnija tačka današnjeg zasedanja. Ovom predlogu prethodila je javna rasprava koja je trajala 30 dana, odnosno nacrt odluke o budžetu bio je objavljen na oglasnim tablama na sajtu opštine Šid. Od 21.10. do 21.11. javna prezentacija je održana 23.11. u 13 časova, na kojoj je više sugestija predloga razmatrano i oni su delimično ušli u ovaj predlog odluke o budžetu za 23. godinu. Na osnovu toga došli smo do iznosa od ukupno planiranih prihoda i primanja od prodaje finansijske imovine, odnosno ukupnog iznosa budžeta na 1.334.253.000 dinara. Od toga u tekuću budžetsku rezervu izdvojeno je 40 miliona dinara, u stalno 2 miliona. Ukupno raspoređeni prihodi su znači 1.292.253.000 dinara, koji su raspoređeni u posebnom delu na korisnike namene, što imate u materijalu. Na današnjoj sjednici lokalnog parlamenta konstatovana je pismena ostavka Miloša Markovića na mesto predsjednika Saveta mesne zajednice Vašica, a na njegovo mesto za opštinskog poverenika u narednih 6 mjeseci postavljena je Vesna Brdar. Većinom glasova usvojen je i kadrovski plan opštinske uprave koji je obrazložila načelnica Bojana Mravik. Konstatovane su i pismene ostavke članova nadzornog odbora javnog preduzeća Javna rasveta, usluge i održavanje i formiran anketni odbor koji treba da utvrdi činjenično stanje o poslovanju ovog preduzeća i dostavi ga Skupštini, u koji su ušli Predrag Simić, Jelena Timarac i Miloš Radeka. Danas je usvojena i odluka o obavljanju delatnosti zoohigijene na teritoriji opštine Šid, koja je povučena sa prethodnog zasedanja na dodatnu doradu. Mi smo sa službom IKP Standard Šid i njihovim, da kažem, organima, znači utvrdili, da kažem, predlog odluke koji se nalazi pred vama, daleko detaljniji, daleko sveobuhvatniji, znači na mnogo, da kažem, bolji način reguliše oblast službe zoohigijene. I ono što je najvažnije, služba zoohigijene, onako kako je, da kažem, to formulisano u staroj odluci, imala, da kažem, preširoko, znači, oblast djelovanja na čitavoj teritoriji Šidske opštine. Ona jednostavno taj posao nije mogla, znači, da obavlja, da kažem, na adekvatan način. Prosto, da kažem, fizički to nije bilo moguće. Sada smo, znači, jedna od osnovnih stvari, a tako je, da kažem, regulisano i u odlukama, da kažem, i gradova ostalih, znači opština teritoriji Republike Srbije, su uzeli područje njenog delovanja na naseljeno mesto Šid, znači javne površine unutar naseljenog mesta Šid i naseljenih mesta Šidske opštine, što, da kažem, skroz, znači, u skladu sa zakonom o dobrobiti životinja, zakonom o veterinarstvu. Takođe, onda su to, znači, neke novine koje se odnose, znači, na funkcionisanje službe, na čipovanje, vakcinisanje, na obaveze vlasnika, znači pasa, znači držaoca pasa, tako, znači, da je, da kažem, sveobuhvatno urađena ta oblast. Za novog direktora javnog preduzeća Zavoda za urbanizam na mandat od 4 godine danas je imenovan dosadašnji vršilac dužnosti Radivoj Kotarlić, za koga je predsjednik opštine Šid Zoran Semenović imao samo reči hvale. U javnom komunalnom preduzeću Vodovod ponovo je imenovan za vršioca dužnosti direktora Aleksandar Jovanović do sprovođenja konkursa. Odbornici su danas usvojili i predlog rešenja o obrazovanju komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini.